Dobro večer. Slijedi kratak pregled današnjih vijesti. Milorad Dodik na sastanku povodom odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine zatražio povlačenje srpskih predstavnika iz institucija Bosne i Hercegovine. Visoki predstavnik više nego ikada potreban našoj državi. S obzirom na količinu problema, neophodno je da ured visokog predstavnika počne sa radom kako bonske ovlasti ne bi ostale mrtvo slovo na papiru. Razgovor sa Olafom Holzgrefom. Kupujemo Balkansko inicijativa koja je započela ranije ove godine i koja je već donijela rezultate vrijedne do milijun eura. Da nakon prosvjeda u Prištini mirno, uhićen lider samoopredjeljenja Albin Kurti. Aleksandar Vučić priveden povodom tvrdnji Kurira da je zajedno sa više lica učestvovao u pritiscima, ucjenama i iznudi protiv pravnog iskaza bivšeg direktora tog lista. U Banja Luci počeo sastanak predstavnika vlasti RS-a, predsjednika parlamentarnih stranaka u Narodnoj skupštini RS-a, te predstavnika RS-a u institucijama Bosne i Hercegovine na inicijativu Milorada Dodika. Nasuprot Dodikovog mišljenja, predsjednik Narodnog demokratskog pokreta Dragan Čavić smatra da problem RS-a nakon odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine da je 9. siječnja dan RS-a neustavan, ne može se riješiti povlačenjem predstavnika RS-a iz institucija naše države. Od 1997. do 2012. godine, zahvaljujući bonskim ovlastima, Ured visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini nametnuo je 899 odluka, zakona, smjena političara i sl. S obzirom na količinu problema u Bosni i Hercegovini, neophodno je da Ured visokog predstavnika počne sa radom kako bonske ovlasti ne bi ostale mrtvo slovo na papiru. U prevodu, trebalo bi se češće iskoristiti. Mnogi su mišljenja da je sada više nego ikada potrebno djelovanje visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini kako bi se situacija u državi dovela pod kontrolu. Dejtonski mirovni sporazum za mir u Bosni i Hercegovini nije zamišljen da djeluje bez visokog predstavnika. Mnogi su mišljenja i da visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini treba pokrenuti i pružiti podršku uspostavljanja radnog tijela za funkcionalno ujedinjenje zemlje putem ustavnih reformi. Profesorica Lada Sadiković smatra da svi problemi u državi pokazuju da je krajnje vrijeme da se u dešavanja uključi i djeluje visoki predstavnik. Visoki predstavnik ne može i ne smije otići i prestati sa radom dok se ne ispune dva cilja i pet uvjeta, a jedan od tih je da Bosna i Hercegovina bude u stanju da ispunjava svoje međunarodne obaveze. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini, rukovođen doktrinom Ujedinjenih nacija, trebao bi posebno razmotriti način provedbe državnih zakona protiv poricanja genocida, govora mržnje, diskriminacije i zastrašivanja povratnika u Bosnu i Hercegovinu, istakao je profesor David Pettigrew. Dok se u Bosni i Hercegovini ove godine obilježava 20. godišnjica od genocida počinjenog u Srebrenici, poricanje genocida je u punom jeku na međunarodnom nivou. We also witnessed the denial of genocide at the state level in Serbia. Rusija je u Vijeću sigurnosti stavila veto na britansku rezoluciju o obilježavanju genocida u Srebrenici, na što je apelovao predsjednik Srbije. S druge strane, predsjednik RS-a nazvao genocid najvećom prevarom 20. vijeka. Da li će to biti ostavština Daytona? I mi imamo pravo da kažemo da smatramo da je sada zaista potrebno da se on uključi u rješavanje ovih silnih nagomilanih teškoća i problema. Sigurno sam da je bio u mogućnosti da riješi presudu sljedeći Finci i sve druge koje će doći na dnevni red. Od 1997. do 2012. godine, zahvaljujući bonskim ovlastima, Ured visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini nametnuo je 899 odluka, zakona, smjena političara i sl. Po provođenju bonskih ovlasti najangažovaniji bio je Pedijež Daun, koji je u jednom danu znao smijeniti između 50 i 100 dužnosnika na bilo kojem nivou vlasti, od politike, vojske, policije do pravosuđa. Ovlasti o smjeni najmanje koristio Miroslav Lajčak. Slabo djelovanje OHR-a po pitanju potezanja bonskih ovlasti, koje visokom predstavniku daju odriješene ruke za djelovanje po pitanju političke situacije, rezultat su stava Vijeća za provedbu mira, gdje postoji opšti konsenzus da se ne koriste bonska ovlaštenja, sve dok postoji mogućnost da politički problem u Bosni i Hercegovini mogu riješiti domaći političari.
Pogledajte i ostale vijesti iz Bosne i Hercegovine. Zastupnik u parlamentu Bosne i Hercegovine Denis Bećirović je u otvorenom pismu koje je uputio visokom predstavniku BiH Valentinu Incku istakao kako je nedopustivo negiranje odluke Ustavnog suda BiH. Bećirović je istakao da obilježavanje 9. januara, koji se u bosansko-hercegovačkom entitetu RS nelegalno slavi kao dan ovog entiteta, jeste antidejtonski, antiustavni i uvredljiv datum. U okviru reforme javnih financija, vlada Federacije Bosne i Hercegovine provodi inicijativu za uvođenje gender odgovornih budžeta putem programskih budžeta utemeljenih na rezultatima. Tako je Federalno ministarstvo financija na temelju postojeće rodne neravnopravnosti ove godine uključilo zahtjeve za GOB u nacrte zakona o izvršenju budžeta Federacije BiH za narednu godinu. Na drugoj izbornoj skupštini Narodnog demokratskog pokreta u Banja Luci izabrano je novo rukovodstvo stranke. Dragan Čavić je novi stari predsjednik NDP-a. Ujedno je bio i jedini kandidat za tu funkciju. U skladu s novim statutarnim rješenjima, NDP će u buduće imati predsjedništvo stranke umjesto dosadašnjeg izvršnog odbora. Nesklad u broju zaposlenih i penzionera uzrok je dramatičnom nedostatku prihoda od doprinosa, što je dovelo i do zabrinjavajućeg deficita u Fondu penzijsko-invalidskog osiguranja RS-a. To je penzioni sistem dovelo do ozbiljnih problema, pa je entitetska vlada odlučila da taj fond uvede u trezorski sistem poslovanja. Ta mjera može da proizvede efekte na ukupan redoslijed isplata budžetskim korisnicima i kašnjenje u izvršenju drugih obaveza, ukazao je predsjednik NDP-a Dragan Čavić i optužio vlast u RS-u kako nije realizovala sistemska rješenja za reformu penzionog sektora. U Univerzitetskom kliničkom centru Tuzla izvršena je eksplantacija organa, nakon čega je obavljena transplantacija 5 organa. Tim pristupom Federalno ministarstvo zdravlja uz Centar za transplantaciju nastoji urediti proces kadaverične transplantacije i na taj način ostvariti preduslov za pristup eurotransplantu. Porodice, prijatelji i delegacije kantona Sarajevo, grada Sarajevo i općine Centar položili su cvijeće na spomen obilježje u ulici Hamdije Kreševljakovića kod broja 47. Na današnji dan 93. godine agresorske snage ubile su 7, a ranile 4 osobe. U organizaciji koleđa Ujedinjenog svijeta u Mostaru održana je globalna akcija Marš za klimu. Sudionici marša odjeveni u majice živih boja pozivali su građane da im se pridruže u toj akciji, koja je i znak podrške globalnom pokretu, jer klimatske promjene utiču na sve ljude bez obzira na nacionalnost, religiju ili geografski položaj. Olaf Holzgraf iz njemačke asocijacije BME govori o inicijativu koju je pokrenula njemačka kancelarka kao dio berlinskog procesa. Kupujmo Balkansko je inicijativa koja je započela ranije ove godine i koja je već donijela rezultate vrijedne do milijuna eura. Možete li nam reći nešto više o vašoj inicijativi i akcijama koje ste poduzeli u prethodnom periodu? My name is Olaf Holzgraf, I'm head of international. Mi smo najveća asocijacija ove vrste u Njemačkoj i Europi. S 2200 članova iz svih industrijskih grana sarađujemo s brojnim institucijama kako u Njemačkoj, tako i u Europi. Od našeg osnivanja 1954. godine, jedan od naših glavnih ciljeva jeste građenje mostova između Njemačke i ostatka Europe. Prošle godine, na inicijativu njemačke kancelarke Merkel i ministra za energetiku i industriju Gabriela, a koji su imali priliku susresti se s brojnim ministrima s područja Balkana, započela je saradnja naše organizacije i njemačke privredne komore s kolegama na Balkanu. Tada smo započeli takozvanu kupovnu inicijativu. Ovu inicijativu pokrenuli smo zato što smatramo da je bolje da povežemo kompanije, umjesto da stavimo novac na račune, pa tek onda pokušamo realizirati projekte. Mi kao organizacija smatramo da je mnogo efikasnije za kompaniju ako direktno naručuju jedna od druge, te da će to donijeti mnogo više koristi malim i srednjim preduzećima. U februaru ove godine započeli smo aktivnu saradnju s privrednim komorama Bosne i Hercegovine, Srbije, Hrvatske i drugih balkanskih zemalja, te s njemačkim komorama. To je bio i početak naše evaluacije. Koje to kompanije na Balkanu imaju mogućnost proizvodnje i dostave proizvoda njemačkim kompanijama? S njemačke strane smo u prvoj rundi odabrali 40 malih i srednjih preduzeća, dok smo s balkanske strane odabrali više od 400 kompanija slične veličine. Otprilike 18% kompanija od cjelokupnog broja odabranih koji su bile pozvane u Minhen na susret privrednika došlo iz Bosne i Hercegovine. Ovo je za nas bilo veliko iznenađenje.
Nismo mislili da vi imate toliko dobrih kompanija. Koliki je potencijal za razmjenu između Balkana i Njemačke trenutno? Danas imamo globalnu ekonomiju i u njoj svaka kompanija, bez obzira na to je li njemačka ili bosansko-hercegovačka, uključena je u globalnu borbu. Tako da ako njemačka kompanija ima partnere u Kini, Bosni i Hercegovini ili Meksiku, najvažnija stvar za njih jeste da imaju na kraju dana mogućnost nabaviti proizvode po najboljoj cijeni, dostupnosti i roku dostave. Također se mora obratiti pažnja i na probleme s raznim rizicima. Mnogo važnije od ovog jeste da partneri mogu komunicirati bilo na njemačkom ili na danas megapopularnom engleskom. To omogućava njemačkim kompanijama da komuniciraju s vama i da vam pomognu na putu prema uspjehu, te da vas obuče i nauče kako da dostignete željene standarde. Kompanije koje su trenutno aktivne u našem programu jesu kompanije koje su okrenute prema dugoročnoj saradnji. Obično od prvog kontakta do ugovora prođe oko 6 mjeseci. Mi smo taj proces skratili na nekih 8 sedmica i očekujemo da će prvi ugovori biti potpisani uskoro. U januaru naredne godine počet ćemo proces evaluacije i tada ćemo pitati njemačke kompanije kakvi su rezultati nakon 6 mjeseci saradnje. Koji su to naredni koraci koje ćete poduzeti nakon prve evaluacije? Mislite li da postoji mogućnost za proširenje ove suradnje? Of course, we're thinking about do it one more time. Da, naravno, razmišljamo to uraditi još jednom u 2016. godini. Trenutno razgovaramo s potencijalnim partnerima o organizaciji jednog takvog događaja. Ipak moram kazati da je sada sve na kompanijama i njihovim komunikacijama. Mi ćemo kao nezavisna organizacija nastaviti pomagati im u njihovim idejama, ali ih ne možemo natjerati da urade bilo šta. Na bosanskoj strani ljudi koji se bave proizvodnjom i prodajom moraju ispuniti zahtjeve njemačkih partnera, a od njemačke strane, ako je sve u redu, očekuje se da daju nove instrukcije. Za sada znamo da za cijelo područje Balkana do kraja augusta postoji 171 planiran zahtjev za proizvodima. Također imamo 54 konkretne ponude njemačkih kompanija balkanskim kompanijama. Do početka jula imali smo 4 potpisana ugovora koji vrijede više od 100.000 eura, dok je trenutna pretpostavka da je do današnjeg dana cifra ugovorne razmjene prešla 1.000.000 eura. Ponavljam, najviše nas je iznenadila Bosna i Hercegovina koja nam je ponudila toliko dobrih kompanija s toliko kvalitetnih proizvoda. Ovo je velika šansa za bosanske kompanije da se prezentiraju i pokažu da su spremne za njemačko tržište. Jedna od velikih prednosti Bosne i Hercegovine jeste ta što mnogo ljudi govori njemački, što normalno nije slučaj i što cijeli proces čini mnogo lakšim. And my last question to you is, do you expect that there is going to be... Očekujete li da će biti sličnih inicijativa u drugim industrijskim granama u budućnosti? Food production, it could be, but... Moguće je da će se takve kompanije uključiti u proces. Mi ih ne predstavljamo direktno, ali nije važno ono što mi želimo. Mi želimo znati šta je to što kompanija želi uraditi. Upravo to ćemo uraditi u januaru. Iako se pojavi potreba za novim proizvodima, različitim od onih koji su bili u januaru, onda ćemo se pobrinuti da napravimo i takve kontakte. Pretpostavljam da bi se moglo desiti da se jave kompanije iz oblasti IT industrije. Veoma je važno da povežemo te skrivene šampione koji će imati priliku na Balkanu kazati: "Hej, ja imam partnera u Njemačkoj s kojim radim." I ako oni to urade, onda se i druge kompanije mogu početi ponašati kao oni i napraviti neke nove projekte s njemačkim kompanijama. A još je bolje imati partnere koji su blizu onoliko koliko je Bosna i Hercegovina blizu Njemačkoj nego što su recimo Turska ili druge zemlje. Na taj način će se smanjiti transportni troškovi. Biće kraće vrijeme dostave i smanjit će se rizici u poslovanju. Čak ako postoje problemi, lakše ih je riješiti s partnerom u Bosni i Hercegovini nego s partnerom u nekoj drugoj zemlji ili udaljenoj Kini. Turske vlasti preuzele su tijelo ruskog pilota ubijenog nakon što su turske snage srušile vojni avion na sirijskoj granici. Tijelo poručnika Olega Peškova bit će predano Rusiji. Turske snage su oborile avion u utorak, a svoj potez su pravdali činjenicom da je avion ušao u turski zračni prostor, što Rusija odbacuje. Incident je doveo do tenzija i oštre retorike između dvije države, a Rusija je već nametnula paket ekonomskih sankcija Turskoj.
Turska je preuzela beživotno tijelo ruskog pilota, te je tom prilikom vjerski službenik pravoslavne crkve obavio vjerske obrede. Tijelo pilota po zahtjevu bit će predano Rusiji. Incident koji je doveo do tenzija između dvije države, Davutoglu je istakao da se krivica time želi prebaciti na Tursku, te da je to sa aspekta međunarodnog prava neosnovano, ali i neispravno sa aspekta prijateljskih i dobrosusjedskih veza između Turske i Rusije. Ukoliko se traži krivac, onda bi strana koja je i ranije u niz navrata kršila turski zračni prostor trebala preispitati svoje postupke. Posljednje izjave koje dolaze iz Rusije nisu prihvatljive sa aspekta dobrosusjedskih odnosa. Ističući kako su turske snage sigurnosti u skladu sa legalnim i legitimnim propisima postupile po naređenju, Davutoglu je istakao da to nije bilo naređenje protiv neke zemlje i da svi moraju shvatiti da Turska neće dozvoliti da se u toj užarenoj regiji krši njen zračni prostor i granica. Drugi pilot iz ruskog aviona, kapetan Konstantin Murakhtin, preživio je pad aviona te je iz pobunjeničke teritorije koja je pod kontrolom pobunjenika spašen u operaciji specijalnih snaga. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan odbio je uputiti izvinjenje Rusiji zbog incidenta. U međuvremenu, ruski predsjednik Vladimir Putin potpisao je dekret koji se odnosi na uvoz iz Turske, rad turskih kompanija u Rusiji i rad turskih državljana za ruske kompanije. Također zatražen je i prekid čarter letova između dvije zemlje. Turska i Rusija imaju važne ekonomske veze jer je Rusija drugi najveći trgovinski partner Turskoj, dok je prošle godine Tursku posjetilo više od 3 miliona ruskih turista. Nakon jučerašnjih prosvjeda pokreta Samoopredjeljenje u centru Prištine, gdje je sinoć trebala biti održana centralna proslava Dana albanske zastave, koja je zatim otkazana, život se odvija normalno. Kosovska policija je uhitila 95 lica, među kojima i lidera Samoopredjeljenja Albina Kurtija. Nakon protesta u centru Prištine, kosovska policija je uhapsila 95 osoba ispred i u prostorijama sjedišta Samoopredjeljenja. Portparol kosovske policije Baki Keljani izjavio je da su se pojedinci opirali hapšenju i da je policija prilikom upada u prostorije Samoopredjeljenja bila napadnuta. Policija Kosovas privedeno je 95 lica koji će biti dalje procesuirani kao posljedica nasilja koje se dogodilo ispred zgrade Samoopredjeljenja kao i unutra. Bilo je 4 povrijeđenih među demonstrantima i 2 teže povrijeđena policajca. Osobe koje su se nalazile unutar objekta bile su izuzetno nasilne i gađale su različitim predmetima u pravcu jedinice policije koje su ušle u objekat. Gađali su teškim sredstvima od štapova, metalnih predmeta, stolice, stolova do upotrebe spreja i suzavca koji je bačen na policiju. Među uhapšenima je i lider Samoopredjeljenja Albin Kurti, koji je osumnjičen za 3 krivična djela: ometanje službenog lica u vršenju dužnosti, neovlašteno posjedovanje oružja i izazivanje opšte opasnosti. Tokom mitinga, kao što znate, na bini se pojavio i gospodin Kurti, koga prema nalogu za hapšenje traže pravosudni organi i obaveza kosovske policije je bila da primjeni taj nalog za hapšenje kako bi istog dovela pred pravosudne organe. Policija je preduzela sve mjere u momentu kada se Kurti u pratnji više osoba uputio u sjedište Samoopredjeljenja. Osnovni sud u Prištini je na zahtjev tužilaštva osnivaču Samoopredjeljenja odredio jednomjesečni pritvor, a prilikom njegovog hapšenja kosovska policija je privela i povrijedila gradonačelnika Prištine Špenda Ahmetija, koji je izjavio da ne može da razumije šta se dogodilo nakon mirnog protesta opozicije. Mi smo nastavili sa drugim aktivnostima kada smo dobili vijest da je preduzeta velika akcija. Pošli smo ka kancelariji i kao što vidite ovdje je postavljen policijski kordon koji niti dozvoljava da prođemo, niti govori ko je izdao takvu odluku da ne možemo proći. Bilo je čak i provokacije od strane policije. Nasrtali su na nas sprejom, pendrecima. Samoopredjeljenje je protest zajedno sa Alijansom za budućnost Kosova i Inicijativom za Kosovo organiziralo jer se protivi primjeni briselskih sporazuma, a posebno formiranju zajednice srpskih opština. Poslanici te stranke već mjesecima kosovski parlament blokiraju ispadima. U policiji Srbije saslušan Aleksandar Vučić povodom tvrdnji Kurira da je zajedno sa više lica učestvovao u pritiscima, ucjenama i iznudi,
pravopravnog iskaza bivšeg direktora tog dnevnog lista. Kurir je danas na naslovnoj strani objavio da je Vučić sa još nekoliko lica prije 20 dana tražio od bivšeg direktora Kurira da lažno svjedoči i lažno optuži sadašnjeg vlasnika Kurira. Na osnovu zahtjeva bivšeg tužilaštva u Beogradu, MUP Republike Srbije primio je danas obaveštenja od predsjednika vlade Republike Srbije Aleksandra Vučića na okolnosti optužbe koje su protiv njega danas brutalno iznesene u dnevnom listu Kurir. Predsjednik vlade se dobrovoljno podvrgao detektoru laži i protiv njega su danas u dnevnom listu Kurir iznete najteže moguće optužbe koje je predsjednik vlade negirao. Aleksandar Vučić je odgovarao na pitanja da li ikada video Aleksandra Kornica, za koga se u tekstu navodi da se navodno sa njim sastajao zajedno i bio u nekakvom podrumu i da mu je tražio određene stvari u smislu iskaza. Da li se ikada sa njim bilo gdje sastajao? Da li mu je ikada nudio stranačku funkciju? I da li mu ikada nudio novac ili bilo šta drugo u zamjenu za neistinitno svedočenje, odnosno da nekoga lažno optuži? Na sva ta pitanja Aleksandar Vučić odgovorio je sa ne i detektor laži pokazao je da govori istinu. Slijede i ostale vijesti iz regije i svijeta. Odluka Njemačke da da zeleno svjetlo za otvaranje prvih pregovaračkih poglavlja znači da Srbija vjerovatno ima političku saglasnost svih članica Evropske unije da se prva poglavlja otvore do kraja godine, izjavila je generalna sekretarka Evropskog pokreta u Srbiji Maja Bobić. Pristup Evropskoj uniji podrazumijeva da se pregovori počnu najtežim pitanjima. Premijer Srbije Aleksandar Vučić najavio je da 14. decembra ide u Brisel na međuvladinu konferenciju gdje će, kako je naveo, otvoriti prva dva pregovaračka poglavlja za pristupanje Srbije Evropskoj uniji. Najmanje 40 osoba je poginulo, a 70 ranjeno u zračnom napadu ruskih aviona u mjestu Eriha u sirijskom gradu Idlibu. Među stradalima je veliki broj žena i djece. Aktivisti i pripadnici civilne zaštite pretražuju ruševine u kojima strahuju da ima još zarobljenih osoba. Najmanje 5 osoba je poginulo, a 12 povrijeđeno u dva odvojena bombaška napada koji su na sjeveru Kameruna izvele dvije djevojke samoubice. Jedna je aktivirala eksploziv na sebi ušavši u jednu trgovinu, dok je druga izvela isti teroristički čin na jednoj farmi. Strahuje se da bi broj smrtno stradalih mogao rasti. Do sada niko nije preuzeo odgovornost za napade, ali zvaničnici odgovornim smatraju terorističku organizaciju Boko Haram, koja je aktivna u tom dijelu Afrike. Palestinac je jutro s nožem ranio izraelskog policajca u Jerusalemu, nakon čega su ga ubili pripadnici snage sigurnosti, rekla je portparol policije Luba Samri. U saopćenju se navodi da je napadač prolazio pored dvojice policajaca i uzviknuo "Bog je najveći". Ruski predsjednik Vladimir Putin potpisao je ukaz o mjerama za očuvanje nacionalne sigurnosti Rusije i o primjeni specijalnih ekonomskih mjera protiv Turske. Naloženo je, pored ostalog, da se od 1. januara 2016. godine obustavi dejstvo bezviznog režima s Turskom. Putin je također zabranio poslodavcima u Rusiji da od 1. januara naredne godine zapošljavaju građane Turske. Njemačka vojska je danas objavila da će oko 1200 vojnika poslati u Siriju kako bi pomogla Francuskoj u borbi s organizacijom takozvane Islamske države, što će biti najveća njemačka misija u inozemstvu. Zemljotres jačine 5 stepeni po Richteru pogodio je mjesto Hekimhan u turskoj provinciji Malatya. Tom prilikom pričinjena je materijalna šteta na stambenim i poslovnim objektima, kao i na jednoj džamiji. Sutra u Parizu počinje konferencija UN-a o klimi, na koju dolazi gotovo 150 lidera iz cijelog svijeta, a očekuje se učešće oko 40.000 ljudi. 183 zemlje su dale obećanja u vezi sa smanjenjem ispuštanja stakleničkih plinova uoči početka konferencije. Još jednom, predsjednik Narodnog demokratskog pokreta Dragan Čavić smatra da problem RS-a nakon odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine da je 9. siječnja dan RS-a neustavan, ne može riješiti povlačenjem predstavnika RS-a iz institucija naše države. Evo izjave. Ključno rješenje treba da budu mjere koje se tiču zakona o Ustavnom sudu. Da vas ja podsjetim da mi do danas nemamo zakon o Ustavnom sudu i da je to osnovno na čemu trebamo insistirati. Postoje razni mehanizmi, o tome ćemo razgovarati na sastanku. Mi jednostavno moramo da ograničimo vrijeme
svima u Bosni i Hercegovini da se konačno usvoji zakon o Ustavnom sudu i da mi konačno imamo Ustavni sud bez stranaca. Nastavljamo i sa drugim vijestima. Najviše i najizolovanije selo u Bosni i Hercegovini, Lukomir, ovih dana napustili su i posljednji stanovnici. Put do Lukomira je pust. U selu koje je do prije nekoliko dana bilo puno života, napuštene kuće i tišina. Sva vrata su zaključana i stavljeni su katanci koji će u proljeće biti ponovno skinuti. U Lukomiru živi oko 20 stanovnika, uglavnom starijih osoba. Zbog velikih snježnih padavina, nedostatka ambulante, ljekara, ali i komunalnih preduzeća da čiste snježne nanose, stanovnici ovog sela su već četvrtu godinu prisiljeni napustiti svoje domove i spustiti se u grad. Dolaskom proljeća ponovo se vraćaju na svoje. Na putu do Lukomira jedva da se susreće živi čovjek ili da se obraća neko vozilo. Mujo Maslaša, koji je rođen u Lukomiru gdje je proveo veći dio života, nedavno je sa porodicom napustio Lukomir. Ja sam sašao prije sedmicu dana, a juče sam bio u Lukomiru, znači juče su zadnji iz Lukomira koji su se selili. Pa ko je navikao gore, ko je rođen, teško je. Mada sam ja ovdje i 40 godina u Sarajevu, znaš, pa svejedno mi je da li sam gore, ali volio bi gore da sam ostao, nego da sam ovdje. Da u selu ostaje bar još nekoliko ljudi, ostao bi i Mujo. Pošto sam onaj u penziju, penzioner, a i ovi ljudi koji sele Boga mi silom prilika zato što moraju, znači nisu im niko nečisti puteva, nema ambulante, stari ljudi iznemogli. Nema doktora, eto zbog toga su prisiljeni da sele. Da ima ono bar 3-4 čovjeka da ostaju, a ima takvih koji bi ostali, nego su stari, bolesni i ne može niko bez doktora u ovo doba. Povratak u selo zavisi od vremenskih prilika. Od prilike, znači to je ono krajnje je 1. maj, a prije 1. maja u aprilu sve zavisi od vremena i od snijega kad onaj. I kad nam obično tražimo nekoga sa mašinama da nam pročiste taj put i onda se vratimo. Slično je i u obližnjim mjestima. Selo Brda, koje je od Sarajeva udaljeno 46 km, a od Lukomira 12, ima samo 12 stanovnika koji kažu da život ovdje ima svojih prednosti. Ja sam sa ženom ovdje stalno, sada 4 godine, ovdje ljepota živjet fino. Malo mećeva kad puše, onda nečiste nam snijeg taj dan, dva kad puše, čim prestane puhat, odmah nam očiste. Tako da ovdje nema smoga, nema magle, fino, čisto, zdravo, nije gužva. Idem na posao ovdje, da babim dovu zoji. Tako da meni je lijepo ovdje, ja se vratio. Zimi kada poželi rodno selo, Mujo iz Umoljana pješke ode do Lukomira. Za mene, sve. Evo i Sarajevo mi znači nešto, tu su mi djeca, tu je kuća, ali Lukomir ono gdje se rodiš, teško se toga odriče. Mještani Lukomira danas žive sezonski. Zimi ga svi napuste, međutim početkom proljeća nakon zimskog sna, Lukomir će ponovo biti pun života. Radovi na rušenju starog i izgradnji novog mosta Stup Rajlovac napokon su počeli. Projekat koji vrijedi oko 800 tisuća konvertibilnih maraka mogao bi rasteretiti saobraćaj na ulazu u Sarajevo. Saobraćaj na magistralnom putu Stup Rajlovac na dionici od kružnog toka Briješće do raskrsnice ulica Rajlovac i Safeta Zajke od jutros je obustavljen zbog izvođenja radova na rušenju mosta. Alternativni pravac je preko kružnog toka Briješće na zaobilaznicu te na petlju Butila i dalje u smjeru Zenice, odnosno Mostara. Ovaj most u vrlo lošem stanju. Betoni su tu loši, investitor je odlučio da se on potpuno sruši, što je sasvim ispravno. Mi nismo bili u mogućnosti da počnemo sa ovim radovima dok se ne otvori saobraćaj preko rondoa i preko vijadukta Briješće za vijadukt Butile. Sada kada je saobraćaj zatvoren, tud se ističe da posao namjeravaju završiti u skorijem periodu. Na taj način što ćemo postojeći most srušiti, a pored njega smo već napravili dio skele i dio oplate za novu raspusnu konstrukciju, koju ćemo naravno kada se završe temelji, stubovi novog mosta, jednostavno tu konstrukciju bočno
nagurati na te nove stubove i tako završiti posao. Obustava saobraćaja za sva vozila na ovoj dionici trajaće do kraja ove godine, do kada bi radovi trebali biti završeni. Program posle sportskog bloka i vremenske prognoze pogledajte sav taj sevdah. Ugodna večer. Milorad Dodik na sastanku povodom odluke Ustavnog suda Bosne i Hercegovine zatražio povlačenje srpskih predstavnika iz institucija Bosne i Hercegovine. Visoki predstavnik više nego ikada potreban našoj državi. S obzirom na količinu problema, neophodno je da ured visokog predstavnika počne sa radom kako bonske ovlasti ne bi ostale mrtvo slovo na papiru. Razgovor sa Olafom Holzgrefom. Kupujemo balkansku inicijativu koja je započela ranije ove godine i koja je već donijela rezultate vrijedne do milijun eura. Da nakon prosvjeda u Prištini mirno, uhićen lider samoopredeljenja Albin Kurti. Aleksandar Vučić priveden povodom tvrdnji Kurira da je zajedno sa više lica učestvovao u pritiscima, ucjenama i iznudi protiv pravnog iskaza bivšeg direktora tog lista.